Pokrajinska tajnica za kulturu, javno informiranje i odnose s vjerskim zajednicama Dragana Milošević pozdravila je predstavnike medija koji su dobili sredstva po natječajima. Za sve tri konkursne linije dobili smo 320 vaših prijava, od toga podržali 220 projekata. Za ovaj model finansiranja još od 2016. kako rekoh i na početku kada smo preuzeli rukovođenje pokrajinskom administracijom, nasledili smo budžet od celih 14,5 miliona dinara. Danas vama dodeljujemo 90 miliona dinara. Prezadovoljan sam, kao što smo u uvodu izlaganja i rekli, mi smo uspjeli sa nekih 200 i nešto miliona dinara da ove godine povećamo na preko 460 miliona, što samim tim pokazuje koliko smo zainteresirani za finansiranje upravo projekata iz oblasti informiranja na jezicima nacionalnih manjina. Podsjetit ću vas da finansiramo 22 projekta na jezicima nacionalnih manjina sa preko 8 jezika. I to svakako uliva nadu da je informiranje kvalitetno i da dolazi do svih predstavnika nacionalnih zajednica u Vojvodini. Među potpisnicima ugovora bili su i predstavnici udruženja novinara Kroinfo, Hrvatskog udruženja novinara Kronews, te razvojno-informativne agencije Kros iz Subotice. Danas smo došli povodom uručenja ugovora o sufinansiranju medijskih sadržaja na manjinskim jezicima, prevashodno na hrvatskom jeziku i radi dodjele ugovora za unapređenje profesionalnih standarda. Hrvatsko udruženje novinara Kroinfo je dobilo 150.000, također i Kronews, za unapređenje profesionalnih standarda, prevashodno mišlju voditi se da je digitalizacija medija u ovom periodu veoma potrebna. Održat ćemo jedan seminar na tu temu, za to smo dobili 100.000 dinara i 200.000 dinara je dobila novoosnovana razvojna informativna agencija za internet sadržaj kroz Srbiju. Među udrugama koje izvještavaju na hrvatskom jeziku, novac su dobili i Hrvatska nezavisna lista, Udruženje banatskih Hrvata i Hrvatsko kulturno društvo Vladimir Nazor iz Stanišića.